šta je bolje oženiti se osobom koja zna šta je islam, ali ga ne prakticira, ne prakticira vjeru, ili postoji opasnost da mumin ili postoji opasnost da mumin oslabi u vjeri uz nju, da ga prevede znači na svoj mezheb. Ili sam ili biti sam i čekati da se nađe muminka, ali će u čekanju imati iskušenje, pogotovo kad si sam. Kad si mlad, ne sam, nego mlad. Jeste, ovo je problem. Problem znači da čovjek ponekad treba da se oženi i ovaj, a ne možeš, ne može znači naći jednostavno da se oženi, ali ženiti znači ženu koja nema ništa s vjerom, ili ona zna sva što ona čula, načitana, ali ništa ona toga ne da praktikuje, to je sam problem za tebe. Ti sebi dovodiš problem u kuću. Bolje ostati sam i saburati radi Allaha uzvišenog, postiti malo sporta, malo trčanja, bavi, uzeti, obaraj pogled, radi ono što te, čime te Allah zadužio i moli Allaha da ti podari hajdru ženu. I Allah te neće ostati na cjedilu. Allah da svakome ono što traži. Svako će dobiti ono što traži. I koje god ostao i sačuvao sebe i svoju čednost i neće, nego iz principa neće. To nije to, braćo, kupuje auto čovjek pa ga ne paše pa ga može promijeniti. To je brak, to je ozbiljna institucija. Tako da ne bi savjetio nikome da ulazi znači u bračnu vezu s osobom s kojom nije ubijeđen da može živjeti. Jer vas se dvoje razilazite u osnovnoj stvari. Ha, u osnovnoj stvari se ne može složiti nikako. Pa kako onda, je li tako, da gradite vi budućnost? Tako. To je kod dvojica živi u jednoj sobi. Zajedno stanuje, jedan podržava Ameriku, drugi podržava Sjevernu Koreju. Da li se prijema doba roditelja kada su u srđbi protiv djece? Da, to je problematično. Ne treba djete da dovi, došla je zabrana kod muslima u sahiru da djete dovi, majka dovi, roditelj dovi protiv svoga djeta, jer može potrebiti vakat u kome se prima dova. Ne dovi. Sržba, znači u sržbi, Allah ti pamet dao, Allah te popravio, Allah te na pravi put. Dovi, izražavaj svoju sržbu hajidli dovom, a ne onom dovom kao što je kod nas bilo, tako ovaj, zore ne dočekao. Crko da Bog da. Bilo je, znači, dovi da umire djetetu, dovi, znači, da Bog da, da Bog da ujutru nepokretan ostao. Da Bog da, živo je, znaš kakve su to dove? Pa znaš, ne treba to, auto neće, Allah te prokleo što nećeš, neće da upale auto. Poslanik je bio na putu, kod Ebu Jale ima hadis, bio na putu i žena išla i u drugim hadiskim zbirkama i kaže, i deva neće, ona rekla, Allah te prokleo. Kaže, poslanik, skini sa nje, kaže, sve što ima, kaže, ovaj, od opreme, kaže, pusti je. Kaže, neće sa nama, kaže, u karavani biti prokleta životinja. I kaže, ravija, i vidio sam je, kaže, kako sama hoda, kaže, pored, nako, odvojena od karavane hoda, kaže, Allah poslana reda je puste, ne može, kaže, sa nama biti prokleta. Deva, kaže, biti prokleta, deva. Pa je to ovaj, musibet, ne da ću. Proklinjati, znači to je sibet. Vjernik nije la'an. Nije onaj, kaže poslanik, kaže lem ubat la'anen wa innama bu'istu rahmeten. I oni koji puno proklinju neće biti na sudnjem danu šefađije. Kako došlo od iskod muslima, tako. Allah spožije da vam svako dobro. Subhanak Allahumma bihamdika. Ašhadu an la ilaha illa ente. Astaghfiruka wa atubu ilajk.